Večeras od 20:45 fudbalska reprezentacija Srbije izaći će na megdan reprezentaciji Ukrajine u utakmici drugog kola B grupe kvalifikacija za Euro 2020. Utakmica se igra na stadionu Arena Lavov, kapaciteta 34.915 mesta, koji se nalazi u gradu Lavov na krajnjem zapadu Ukrajine. Srbija trenutno zauzima četvrto mesto u grupi sa jednom odigranom utakmicom i nerešenim rezultatom protiv reprezentacije Portugala. Selektor reprezentacije Srbije, Mladen Krsajić, kaže da nas očekuje teška utakmica. Naši igrači došli smo u Ukrajinu sa samopouzdanjem iz prošlosti, gdje igramo zaista iz utakmice u utakmicu sve bolje i bolje. Atmosfera je dobra, svi 25 igrača su na raspolaganju, tako da očekujem zaista jednu pravu utakmicu. Sa druge strane, selektor Ukrajinaca, čuveni Andrej Ševčenko, izjavio je da veoma poštuje Srbiju. Također je dodao kako je reprezentacija Srbije odličan tim, ali da uprkos tome oni žele da pokažu dobru igru i pozitivan rezultat. Na pitanje koga bi izdvojio iz srpskog tima, Ševčenko je rekao da najveća opasnost dolazi od Tadića, Mitrovića i Kolarova. Druga utakmica naše grupe igra se večeras u istom terminu, a sastavi se reprezentacije Litvanije i Luksemburga.